U prvoj polovini ove godine specijalno državno tužilaštvo radilo je na 7 krivičnih predmeta ratnih zločina, od kojih je u predmetu protiv Milivoja Katnića donijeta naredba o sprovođenju istrage, dok je protiv Zorana Gašovića podignuta optužnica. Specijalni tužilac Vukas Radonjić nije zadovoljan dosadašnjim rezultatima, iako vidi pozitivne pomake. Rezultati su takvi da nas ne zadovoljavaju, mi uvijek želimo više. Činjenica je da smo u prethodnom periodu postigli neke značajnije rezultate, i to u nekom kratkom periodu koji možda pokazuju upravo tu našu volju kroz naš rad, kroz saradnju sa rezidualnim mehanizmom, kroz saradnju sa pravosudnim organima susjednih zemalja. Nadam se da ćemo postići određene rezultate i da će ti rezultati biti prepoznati. Izmjene zakonika o krivičnom postupku koje predviđaju da se dokaze iz Haga mogu koristiti pred domaćim sudovima, kao i nova strategija za istraživanje ratnih zločina do 2027. uticaće na jačanje kontinuiranog i proaktivnog pristupa tužilaštva u predmetima ratnih zločina, ističe Radonjić. Ukazuje i na važnost saradnje s mehanizmom. Dogovoreno je i to da istražitelji mehanizma prenesu određena svoja praktična iskustva i znanja načina rada na određenim predmetima radi prikupljanja dokaza i identifikacije svjedoka i žrtava, a svakako to podrazumijeva i tješniju saradnju u smislu formiranja nekih zajedničkih, prije svega radnih, a možda istražnih timova koji će eventualno dovesti do krivičnog gonjenja, odnosno formiranja nekih drugih krivičnih predmeta. Upitan da li će SDT preispitati stare predmete ratnih zločina Kaluđerski Laz, Morinj, deportaciju i Bukovicu, Radonjić podsjeća da su sudske odluke u tim predmetima pravosnažne. Krivična djela kao krivična djela, ako postoji osnov sumnje ili osnovana sumnja da su učinili, obaveza specijalnog državnog tužilaštva je da nastavi dalje prikupljanje dokaza, ne lica koja je sud oslobodio, nego za eventualno druga lica koja mogu biti učinioci. To će se svakako uraditi i na bazi drugih dokaza koji sada stoje na raspolaganju specijalnom državnom tužilaštvu. Vukas Radonjić otkriva da je SDT formiralo krivični predmet na osnovu dosijeja koji je mehanizam dostavio Crnoj Gori još 2020. a u kojem se više od 15 osoba sumnjiče za ratne zločine na području Foče, između ostalog za silovanje i seksualno zlostavljanje. Nije želio da navodi pojedinosti u predmetu protiv Milivoja Katnića, napominjući da je postupak u ranoj fazi. Radonjić navodi da su dokaze protiv Katnića, osim iz baze mehanizma, dobili od nadležnih hrvatskih pravosudnih organa, ali nije imao informaciju o tome da li je hrvatsko tužilaštvo ikada obuhvatilo Katnića nekom istragom za ratne zločine na Dubrovačkom ratištu i da li je naše tužilaštvo to provjerilo sa hrvatskim kolegama. Ako nismo provjerili, nisam u saznanju jesmo li, ali ako ne, to je naša obaveza da provjerimo prije donošenja konačne odluke. Radonjić je pozvao sve građane i građanke da se obrate SDT-u ukoliko imaju saznanja koja mogu biti korisna za otkrivanje ratnih zločina.